Igrači Valjevskog šah kluba Sveti Nikolaj savladali su ekipu Premijera iz Smedereva rezultatom 4:2 u okviru osmog kola prvenstva države koje se održava u Kragujevcu. Valjevci su, zahvaljujući činjenici da je DDOR, prošlogodišnji šampion, poražen od Radničkog, ponovo u vrhu sa realnim izgledima da se uključe u nadmetanje za titulu. Evo i svih rezultata osmog kola Beograd Beo Publikum, Niš 2:4, Premijer Sveti Nikolaj 2:4, Mladenovac Sloga Amiga 1,5:4,5, Lasta Agronom 4,5:1,5, Novosadski šah klub DDOR Radnički 2,5:3,5 i Spartak Merkur 2:4. Valjevski šah klub Sveti Nikolaj danas je od 16 sati započeo meč sa ekipom Mladenovca.